Na osnovu pravilnika o finansiranju sportskih aktivnosti, Gradsko veće je raspisalo javni konkurs za finansiranje potreba u oblasti sporta za 2014. godinu na teritoriji grada Vranja. Konkurs je otvoren za sportske klubove koji su u sistemu Sportskog saveza. Na gradskom sajtu dostupne su i detaljnije informacije kao i tekst konkursa. Od danas 3.7. je na sajtu grada se vidi da je i obrazac koji je sastavni deo konkursa za podnošenje prijava za dobijanje sredstava za finansiranje oblasti sporta. Sve članice Sportskog saveza grada Vranja, odnosno svi klubovi koji su članice, imaju pravo prijave na ovaj konkurs. Znači da prijavljuju se na konkurs u cilju finansiranja svojih redovnih i posebnih aktivnosti. Znači, redovne aktivnosti spadaju njihovo redovno takmičenje u ligama, kupovi i tako dalje, a u posebne aktivnosti koje su od interesa za grad, odnosno gradsku upravu, kao što su, ne znam, turniri, određeni projekti na teritoriji grada Vranja, finansiraju se i tako to. Određene manifestacije, odnosno organizacije turnira državne i međunarodne na teritoriji grada Vranja. Rok za prijavu na konkurs je 15 dana od dana objavljivanja, znači u svim medijima, elektronskim i pisanim, i klub koji se u tom klubu ili udruženje koje se u tom periodu ne prijavi na konkurs, gubi pravo finansiranja u toku 2014. godine. Filipović smatra da je rok od 15 dana dovoljan da svi zainteresovani podnesu prijave, tako da neće biti izuzetaka ukoliko neko zakasni. Jedna novina u celoj priči je, možda odnosno na prošlu godinu, je to što u kompletnoj dokumentaciji za ovu godinu za prijavu treba da dostave kompletan spisak, odnosno troškovnik, gde su pare koje su prošle godine dobili na konkurs, gde su otišle pare, zašto su potrošene, da li su zato što su namenjene ili na neku drugu stranu. Nadamo se da je sve to kako treba.